الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد أولا وآخرا ولك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. زبيل جي بن المنذر i Ibn Abi Hatim od Katade Ibn Duame, a on je jedan od alima tabiina, kaže ovaj alim Katade rahimahullahu ta'ala, Allah jalla šanuhu je od nekih svojih robova probrao neke, znači Allah jalla šanuhu je stvorio svoje robove, ljude, džine, meleke, stvorio je subhanahu ta'ala vremena, stvorio je mjesta. Od tih nekih svojih stvorenja, od tih mnogobrojnih, izabrao je neke. Pa je od nekih meleka učinio poslanik, poput Džibrila. I neke meleke uzvisio na drugima. A od ljudi također je Allah Đerlešanuhu od nekih ljudi načinio poslanike. Također od govora subhanahu wa ta'ala izabrao je svoj govor da je to najbolji govor. Kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, "Wa khayru kalamin kalamullahi ta'ala." I najbolji govor je govor Allaha dželle šanuhu. A od zemlje što je stvorio Allah dželle šanuhu, izabrao je da najbolji komad zemlje je onda gdje se Allahu čini sežda. Također je od mjeseca Allah dželle šanuhu onaj je stvorio 12 mjeseci, minha arba'atun hurum, pa je izdvojio 4 sveta mjeseca. A od mjeseci po pitanju ibadeta izdvojio je da je mjesec Ramazana najblagoslovliji mjesec i najodabraniji kod Allaha Đerlešanu. Od dana sedmice Allah Đerlešanu je odvojio džumu, da je džuma najposebniji dan u sedmici. A što se tiče noći, Allah Đerlešanu je odabrao od svih noći noć kadra, Lejletul Kadr, da je to najbolja noć. Pa kaže Katade rahimahullahu ta'ala, i veličajte i činite i dajte da u vašim srcima bude veliko ono što je Allah Đerlešanu učinio veliki. Učinite u vašim srcima velikim ono što je Allah Đerlešanu učinio velikim. Ako Allah Đerlešanu od svih mjeseci najposebnijim učinio mjesec Ramazana, dajmo da naši životi, naša djela, dajmo da naš boravak toko u mjesecu Ramazanu bude najposebniji od ostalih mjeseci. Pa je Allah Đerlešanu učinio da u tom mjesecu, Mubarek mjesecu, ima noć za koju Allah Đerlešanu kaže da je hajru min elfi šahar, da je bolja od 1000 mjeseci, pa učinimo je mi u našim srcima i veličajemo, jer je Allah Đerlešanu učinio velikom, da upravo bude ibadet naš u toj noći posebniji od ibadeta u ostalim noćima Ramazana. A kaže Iz ibn Abdusalam, navodeći jedno poglavlje, kaže fi tafavutil a'mali ma'a tasawiha bi ihtilafil amakin wal azman. U osnovi, braćo moja, mjesta na zemlji i vremena nemaju sami po sebi, znači, važnost veću od ostalih. Mjesta i vremena sami po sebi. Pa ne možemo reći da je, na primjer, jedno mjesto samo po sebi veličanstvenije od drugoga mjesta. Niti da je jedno vrijeme samo po sebi veličanstvenije od drugog vremena. Po čemu se prepoznaje ili po čemu je bitno da jedno mjesto ili jedno vrijeme bude veličanstvenije od drugoga? Samo zbog toga što Allah Đerlešanuhu u određenim mjestima spušta posebnu veličinu svoje milosti i svoje darežljivosti prema svojim robovima nego što to čini u drugim mjestima. Pa Allah subhanahu wa ta'ala u Mekki, u Haremu, povećava stepen namaza onome ko klanja unutar Harema Mekanskoga jedan namaz kao da ga je klanjao na drugim mjestima 100.000. Ne zbog toga što je Mekka kao Mekka sama po sebi veličanstvenija od drugih mjesta, nego upravo zbog toga što je Allah Đerlešanu taj što je učinio svojom dobrotom i svojom mudrošću da namaz u tom mjestu, u tom haremu mekanskom, bude veličanstveniji kod Allaha Đerlešanuhu i u većoj deređi nego što to biva u drugim mjestima. Tako i sa vremenima. Što znači da je osnova mesele, braćo moja,
po ovome pitanju da ono što se, što Allah Đelešanuhu učinio velikim, učinimo ga velikim u našim srcima, u našim životima, samo zbog njega, subhanahu wa ta'ala. Imajmo to na umu. A ne zbog toga što je taj dio zemlje ili to vrijeme samo po sebi veličanstveno. Kaže subhanahu wa ta'ala, ذَلِكَ وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَ الْقُلُوبِ. I zato onaj koji, a mufesiri, kao što je došlo u tefsiru kod Kurtubija, kaže وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ. Šta je شَعَائِرَ اللَّهِ? Jednoća ove riječi dolazi od riječi ša'ira, što znači svaki dio dini Islama, sve ono što sačinjava dini Islam i što pokazuje dini Islam, to je ša'air. To je dio poput namaza. Namaz je ša'air. Kada vidiš nekoga da klanjaš, da klanja, šta kažeš za njega? Aha, obavlja namaz, musliman. Kada vidiš nekoga da oko kjabe tavafi i govori lebejk, Allahume lebejk, on se odaziva Allahu Đelešanu i on tavafi, što znači da čini ibadet Allahu Đelešanu. Svaka vrsta ibadeta unutar din Islama i sve ono što sačinjava i čini čovjeka da je prepoznatljiv po tome da je musliman i da je to jedan vid ibadeta u Islamu, naziva se ša'air. وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَ الْقُلُوبِ. Onaj koji poštuje, koji drži do onoga što je Allah Đelešanu učinio svojim dinom, to je dokaz takvaluka u njegovom srcu. To je dokaz čega? Takvaluka u njegovom srcu. I zbog toga sam izabrao upravo da malo prozborimo na jedan ovako specifičan način o ovoj temi, a to je tema veličanja Allaha Đelešanu u našim srcima. Zbog čega, braćo moja? Zato što možemo imati i istok i zapad u svojim rukama. Može nam Allah Đelešanuhu spustiti hazainu samavati wal ard, dati nam hazine i blaga nebesa i zemlje. Može nam Allah Đelešanuhu olakšati toliko da i šerkan i garben, i istočno i zapadno. Veličamo Allaha Đelešanuhu i da na tome putu nas niko ne zaustavlja. Ali, ako izgubimo u svojim srcima to, taj iman i veličanje Allaha Đelešanuhu, sve ovo što je prethodilo ništa ne znači. Jer upravo veličanje Allaha Đelešanuhu i smatrajući njega subhanahu wa ta'ala dostojnim, veličanstvenim, vrijednim ibadeta i da mu posvijetimo naše živote, to je ono što obdržava vjernika i što ga čini istinski vjernikom i to je ono blago koje on posjeduje, a mimo toga nema blaga ako se ova osobina izgubi. I tako je kad je u pitanju mjesec Ramazan. Od Ebu Sa'ida el-Hudri radijallahu anhu se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Men sama Ramazane wa arafa hududahu." Onaj ko isposti mjesec Ramazan i zna njegove granice. Zna granice Ramazana, ne približava se tome, jelu i piću, ne približava se svojoj supruzi u onoj mjeri u kojoj može da dođe nakon toga do grijeha koji ga dovodi do toga da mora da posti dva mjeseca za redom. Ne približava se Allahovim granicama da kvari svoj post i umanji vrijednost svoga posta tako što će pustiti svoj jezik. Tako što će ružno razmišljati o braći muslimanima. Znači jednostavno, وَمَنْ عَرَفَ حُدُودَهُ, onaj ko poznaje ili ko bude poštovao Allahove granice unutar mjeseca Ramazana, حَفَظَ مِمَّا كَانَ يَنْبَغِي أَنْ يَتَحَفَظَ بِهِ. I onaj ko se čuva u toku mjeseca Ramazana, onoga čega se treba čuvati toku mjeseca Ramazana, kufira ma qable, kaže sallallahu alejhi ve selleme, bit će mu izbrisano sve ono što je radio prije toga. Ovaj hadis, braćo moja, imam Ahmed navodi u svome musnedu, Ibn Hibban onaj također i kaže za njega da je vjerodostan, u Al-Bejheqi ga prenosi sa dobrim onaj lance prenosilaca i šejh Šuajb Arnaut, poznati mu hadis, kaže za ovaj hadis da je hasan. Također, kada pogledamo Kur'an i Kerim, izučavamo njegovu nauku, vidjet ćemo na samome početku Kur'ana, Allah Đelešanuhu nezele seba min el metheni wal Kur'an el azim. Allah Đelešanuhu objavio 7 ajeta koji se stalno ponavljaju i Kur'an i Kerim. Odvojio je Fatihu. Zato što u Fatihi, kažu islamski učenjaci, nalazi se cijelo značenje Kur'ana upravo u Fatihi. Prvi dio Fatihe
je iskrenost, ihlas, bismillah, u ime Allaha, sve što radim, radim radi njega subhanahu wa ta'ala. Zatim, thana ala Allahi subhanahu wa ta'ala, slavljenje gospodara svjetova, elhamdulillahi rabbil alamine, hvala Allahu gospodaru svjetova. Nakon toga sredina Fatihe nam govori o veličanju Allaha dželešanuhu i priznavanju veličanstvenosti gospodara svjetova tako što ćemo se poniziti pred njim i reći ijake na'budu, samo tebe subhaneke obožavamo, wa ijake nesta'in, 5 eura za dobrovoljne svrhe, brate moj, za zvonjenje mobitela. Kasnije se javi organizator. Čiji zazvoni telefon, 5 eura odmah. To da znate. Znači, silent odmah, ako ćete sačuvati 5 eura od džepa. Iyyaka na'budu, Allahu moj, Allahu moj, samo tebe obožavam. Šta god da se desi u mojem životu. Moje srce ne zna za obožavanje ičega drugog, i u malom i u velikom, osim za tebe, subhanek. Poniznost prema gospodaru svijetu. Wa iyyaka nasta'in. I priznavanje slabosti pred gospodarom svjetova, tako što kažeš odmah nakon što ga obožavaš, subhane, kažeš o ijake nesta'in, i od tebe pomoć tražim. Ja sam slab. Evo, gospodaru, odmah ti priznajem. Wa hada bejni wa bejna abdi, kaže Allah dželešanuhu kuci hadisu, a ovo je između mene i moga roba. A? Šta nakon toga dolazi u hadisu? Nek me moj rob pita za šta god hoće, ja ću mu dati. Nakon čega, braćo moja? Nakon što, toga što si avvamte Allahe fi nefsik. Nakon što si Allaha učinio veličanstvenim svojim prsima, Allah dželešanu tada se odaziva. Ihdina sirata al-mustaqim. Uputi nas na pravi put. I onda to je ostatak Kur'ana, braćo moja. Sav Kur'an i sve poruke Kur'ana se sadrže u tome da ti ostaneš na pravom putu. Svi događaji, svi propisi, sve sure i ajeti koji govore o sudnjemu danu, govore o lijepim stvarima, o radosnim vijestima i o strahotama onoga što čeka čovjeka na sudnjemu danu, to je samo s jednim ciljem. Ihdina sirata al-mustaqim. Putina sam pravi put. Tako da je osnova, braćo moja, kod izučavanja Kur'ana, kod učenja, kod razmišljanja o Allahu dželešanuhu, o njegovom stvaranju, o njegovoj veličini, podučavanja nove generacije Allahovim ajetima, njegovim svojstvima savršenstva, njegovim prelijepim savršenim imenima. To je sve radi jednog razloga. Ta'zimullah. Držanje do veličanstvenosti gospodara svjetova. Da je on u tvome srcu veličanstven. Jedan od najvećih grijeha zbog koga će se Ibnu Adem topiti na sudnjemu danu pred gospodaru svjetova je onoga momenta kada ga Allah dželešanu stavi pred sebe kao griješnika i kaže mu, zar sam ja bio najsićušniji u tvome, u pogledu, u onih koji ste gledali? Kada ste ljudi gledali, nisi radio grijehe. Osamiše sa Allahom, radiš grijehe. Pa Allah kaže, robe moj, jer sam ja to u tvome pogledu, u tvome viđenju, u tvome srcu bio najsićušniji na virine i lejk od onih koji ste posmatrali. Pa kad vidiš jednog Allahovog roba, muslimana, subhanallah, nema grija. Kad se osamiš sa Allahom, to je, braćo, to je problem. To je problem koji se mora liječiti. To se liječi poput bilo koje druge bolesti. I kada ga prepoznaš kod sebe, priđi mu ozbiljno, studiozno, kao što prilaziš svakoj opasnoj bolesti koja može da uništi tvoje tijelo. Jer ova bolest, smatranja Allaha dželešanuhu najsičušnijim u našim pogledima, onoga koji nas gleda subhanahu wa ta'ala, to je gore od karcinoma tijela. To uništava dušu iznutra, uništava je do te mjere da ona umre, braćo moja. Ti ne znaš, ona je umrla, ona više ne diše, nema refleksa, nema impulsa. To se studiozno prilazi tome. Mi ćemo, ako bude na kraju predavanja, dati određene smjernice kako da se to studiozno skloni. Također Allah dželešanuhu kaže وَالَّذِينَ صَبَرُوا بْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِمْ, oni koji radi lica gospodara tvoga saburaju. وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَأَنْفَقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ سِرًّا وَعَلَانِيَةً, i oni koji namaz obavljaju i daju javno
i tajno, vedra une bil hasenati sejie, i oni kada god urade neko loše djelo, nakon toga odmah urade dobro djelo, ulaike lehum uqbed dar, oni zaista imaju lijep završetak. Kaže Ibn Jarir Taberi, rahimahullahu ta'ala, ovaj kuranski ajet kada Allah Đelešanu kaže وَالَّذِينَ صَبَرُوا بْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِمْ, oni koji radi Allahovog lica saburaju, kaže Ibn Jarir Taberi, to znači oni koji saburaju zato što je Allah Đelešanuhu velik u njihovim srcima. Zato kada vjernik naiđe na kako veliko iskušenje, kada se prepadne od nečega što je veliko, šta kaže? Allahu, Allahu Akbar, Allah je veći od ovoga. Pa je od sunneta, alaihi salatu wasalam, kada se penju ashabi on na brdo, šta im je govorio, alaihi salatu wasalam? Kebiru, kebiru. Kaže, govorite Allah je veći, zašto? Veliko brdo, bilo ogromno, crkneš do gore. Ali kad kažeš Allahu Akbar, Allah je veći od ovoga. Allah je veličanstveni od ovoga. Onda sam tvoj iman, sama tvoja ono duhovno psihičko stanje, što je veoma bitno za tvoje tjelesno stanje, tvoju borbu, tvoj prelazak preko tog brda, preko tog uzvišenja, govori o tome, znači da je, to jeste olakšavati put ka tome, i bilo koje drugo iskušenje, kada vjernik na njega naiđe, kaže Allahu Akbar, Allah je veći, veći od ovoga. I zbog toga jezan jeste počinje, neki islamski učenjaci su komentarisali, zbog čega jezan počinje sa riječima Allahu Akbar, onda kada se zauzije sa dunjalukom, sa diđarom, sa poslom, sa pravljenjem kuće, sa bilo kojim ovo dunjalučkim obavezama, koje ćete u osnovi moći da odradite od namaza u džematu, mu jezin prvo što kaže Allahu Akbar. Allah je veći i veličanstveniji od onoga što ti radiš, šta god radio. Pa je alejhi salatu vesselam, kad god bi čuo Bilal da kaže Allahu Akbar, kaže šta god mu bio u ruci, ostavio bi, kaže Aisha radijallahu anha, tako mi Allaha, prije nego što zauči ezan, čisti sa nama po kući, zeza se, šali se alejhi salatu vesselam, zauči ezan, kaže, prolazi pored nas, ko da mu nismo niko i ništa. Ne zna za nas. Zašto? Zato što je rekao mu jezin Allahu Ekber, Allah je veći od svega. Samo zbog toga. Nuh alejhi salatu wasalam. Vi znate onaj da je poznato da je Nuh alejhi salam ostao sa svojim narodom 950 godina. Allah Đelešanu mu je naredio da ostane sa svojim narodom toliko. I da ih upućuje na pravi put. Nisu krenuli pravim putem osim 12 ljudi. Šta im je govorio Nuh alejhi salam svo vrijeme? Ma lekum la tarđuna lillahi wa kara. Šta vam je, o ljudi, o narode moje, šta vam je, pa Allaha Đelešanuhu ne držite da je on veličanstven? Zašto tako razmišljate o gospodaru svjetova koji je stvorio nebesa i zemlju, koji je kadar kada kaže kun, fa je kun, može da vas uništi. I jače od vas će uništiti, ako se okrine od njega. Zato sam rekao na početku predavanja, možemo imati u svojim rukama istok i zapad i sjever i jug. Može nas Allah počastiti da probijemo melekute samawati wal ard, da probijemo prvo nebo, ovo zemaljsko, i da odemo do drugog neba. Ali ako ne budemo držali do veličanstvenosti gospodara u našim srcima, ništa to ne znači. Allah Đelešanuhu sa dva harfa sve rješava. Jestabdil qawman gajrakum, thumme la yakunu amthalakum. Allah dovede druge narode koji će smatrati Allah veličanstvenim i zatim neće biti poput vas, a vas će sloniti. Također, ako se sjećate o rasprave braće koji su imali veliki bustan, veliku baštu u suri Al-Qalem, Allah Đelešanuhu navodi njihov primjer, nisu htjeli da udjeljuju od toga što im je Allah Đelešanuhu dao iz izobilja, pa su jednog jutra ustali, vidjeli su da je njihovu baštu ogromni voćnjak, voća, povrća na sve strane, razne boje, rijeke teku ispod njih, da je Allah Đelešanuhu poslao vjetar koji je to sve razvalio. Kada su ustali, ufatili se za glavu. Ne znaju šta će, jer je sve propalo. To im je bio njihov kapital. Kale eusetuhum, kaže onaj kojim je Allah dao srednje godine. Znači, već skonto od unaluka, nije toliko zagazio u pozne godine da ne može da se promijene. Nije ni toliko mal da, mlad, da ne zna šta priča. Kale ausatuhum elem aqul lakum laula tusabbihun. Zar vam ja još prije nisam govorio zašto Allaha ne smatrate veličanstvenim? Kao što kaže Sa'alabi rahimahullahu ta'ala u tefsiru kuranskog ajeta. Kad im laula tusabbihun, kaže zašto niste, još sam vam prije govorio, zašto niste Allaha slavili?
To jeste, kaže Ta'alebi rahimahullahu ta'ala, kaže, ja sam još prije govorio da Allaha smatrate veličanstvenim i da ovo što imate od voća i povrća i što vam je Allah dželešanuhu dao, da to nije vašom zaslugom, vašim rukama, nego da je to Allahov fadl alejkum, da je to Allahova dobrota prema vama. Također, Džubeir ibn Mut'im radijallahu anhu prenosi nam jedan događaj da je Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, prvi dio događaja je vjerodostojan, drugi dio vidjet ćete onaj ocjenu hadisa, međutim značenje ovoga hadisa je ispravno. Da je došao seljak beduin kod Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme i rekao: "O Allahov poslaniče, izgladnjele su duše. Wada'atil 'iyal", i kaže, hoće djeca da nam pomru od gladi, od žeđi. "Unuhiketil amwal", i upropašteni metak, kaže, "Uhelaketil an'am", a stoka nam je gotovo pomrla, izumrla. Kaže, pa je rekao Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme: "Fa inna nastashfi'u biki 'ala Allah", mi uistinu tražimo od tebe da se zauzimaš kod Allaha za nas. Da doviš Allahu dželešanuhu da nam spusti kišu. Ok, nema nikakvih problema u tom dijelu hadisa. Zatim kaže, i mi se kod Allaha zalažemo da ti se kako bi se ti zalagao za nas. Mi se kod Allaha zalažemo kako bi se ti zalagao za nas. Pa je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Vejhake etedri ma taqul", teško li se tebi, jel znaš šta si sad rekao? Pa kaže ovaj prenosioc, Džubeir ibn Mut'im, pa je počeo Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem da slavi Allaha dželle šanuhu govoreći subhanallah, subhanallah, toliko dugo da je se izraz lica na licima ashaba promijenio. A vi znate, braćo moja, da je osunete Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kada ugledamo nešto loše pred nama, kada se nečemu lošim začudimo, da kažemo šta? Subhanallah. Allah neka je visoko iznad toga i neka je slavljen. I kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Vejhake, innehu la yustashfa'u billahi ala ahadin min khalqihi, sha'nu Allahi a'zamu min zalik." Kaže, teško se tebi, za Allahu se ne zauzima ni za koga da ti nešto uradi. U istinu je Allah dželešanuhu veličanstveniji od ovoga. Zašto? Jer je ovaj beduin, ne znajući, stavio na istu deređu Allaha dželešanuhu sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Pa je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam ga prekorio javno i objasnio ashabima o čemu se radi. Ovaj hadis bilježi Ebu Davud u svome sunenu, međutim Šejhul Albani rahimahullahu ta'ala kaže za njega da je ovaj hadis slab. Međutim, pošto se ne radi o izgradnji propisa, a radi se o akajdu koji je opće poznat kod ehli sunneta vol džemata, da je ovo ispravno značenje i da je ovo jedna od principa našeg akajda, inša Allah, zbog toga sam radi veće koristi naveo ovaj hadis. Zbog čega, evo da malo približimo sliku. Pogledajte kad ljudi, ministri ili sluge ili ljudi koji su bliski predsjednicima država, kraljevima i tako. Ste vi kad vidjeli da ti ljudi tako ležerno dođu i kažu naprijed kralju, pa nije to baš mi se svilo, ovo ti znaš što se država je govor, svašta oni kraljevi znaju da lupaju, svašta znaju i predsjednici, o svemu pričaju. I onome što znaju, onome što malo znaju. Ali nećete vidjeti da je došao neko da, skoro mi jedna osoba, neću vam reći koja je, pa da ne bi to sad se skontalo o čemu se radi. Ali kaže, dok je bio taj čovjek u Bosni, načelnik opštine, kaže, nikomu nije smio da pisne. Kaže, ja sam sjedio pred njim, kaže, pio sa njim kafu. I dobar je bio prema meni. Dobar bio. Ali kaže, ne do Allah da sam, kaže, pogriješio jednu riječ pred njim. Da sam pogrešno rekao. Kaže, mrak me pojeo. Predsjednik, onaj načelnik opštine. Osnova tog straha od tih ljudi, od kraljeva, od predsjednika, dolazi iz unutrašnosti koja veliča tog čovjeka koji je prate pred to. Kralj, eto predsjednik, što? Eto predsjednik. Majka ga rodila u bolnici, vrištu, koji ja sam vrištu. I šta sad?
Nek uđe, bismillah. Pa kaj dođe? Nek dođe. Bismillah, sjede sa nama. Kao i ostali ljudi. Allaham. Nema nikakvih problema. Zašto se treseš pred takvim čovjekom? Zato što u svome srcu imaš slabost. Zato što je opći kompleks, opća priča, govor ljudi, čija su srca slaba, veličaju tog čovjeka. I čini ga veličanstveni. I onda imaš muslimana, ja sam slušao svojim ušima, da određeni diktatori koji su u prošlim godinama pali sa svojih vlasti, ljudi koji su godinama na sunnetu, kažu mi tako mi Allaha da mi je neko rekao prije 10 godina da će taj i taj predsjednik pat s vlasti i da će biti smijenjen, kaže ne bom vjerovao. Kad je zbog tolikog diktatorstva koje imao prema nama, prema našem narodu, smatrao sam da će ga Allah ostaviti do sudnjeg dana da bude vladar. Zbog toga liječenje svoga srca i unošenje veličanstvenosti Allaha Đalešanuhu u naše srce rađa jednu zdravu ličnost koja se plaši svoga gospodara, umanjuje bez imalo dvojbe grijehe koje čini prema Allahu Đalešanu. Kada poraste ta veličanstvenost Allaha Đalešanu u njegovom srcu, uistinu će umanjiti svoje griješenje u tajnosti, u javnosti i više će se bojati svoga gospodara i više će ga biti straha od Allaha subhanahu wa ta'ala. Evo kad pogledate Muhammed ibn Abdul Wahaba, jedna od najljepših knjiga koju je napisao i zaista prelijepa knjiga za čitanje i za obnavljanje osnovi akaidskih znači principa, jeste Kitabu Tevhid. Prelijepa jednostavna knjiga koja je protkana ajetima, hadisima, govora islamski učenjak. Sa čime je završio ovu prelijepu knjigu? Sa ta'limullah. Sa veličanjem Allaha Đelešanu. Sve zadnji, pogledajte, zadnji njegova poglavlja koje on naveo, bila je u skladu sa veličanjem Allaha Đelešanu. Pa na primjer, kaže babun, fimen lem jakna bil halfi billahi azzawajal. I navodi hadise koji govore o tome da nije dozvoljeno i da je od širka da se kuneš nečim mimo Allaha Đelešanu. Jer ti kada se zakleneš nečim, ti to veličaš. Ti to smatraš veličanstvenim. Zašto? Jer zašto se ljudi kunu u osnovi? Kunu se zato što hoće da pokaže nekome kako je ono što je sa čime se zakleo veličanstveno kod njega. Zbog nečega što je bitno u onome što govori. Pa ako mu neko, na primjer, ne vjeruje ili sumnja u njegov govor, on se zakune nečim što je veličanstveno u njegovom srcu kako bi pokazao ome koji stoji pred njim i sluša ga da ono što on u osnovi prije toga je rekao da je to puka istina. Pa ako se zaklinješ nečim mimo Allahom Đelešanuhu, time pokazuješ svojim jezikom ono što u tvojome srcu. Da smatraš da je neko veličanstven mimo Allaha Đelešanuhu u tom pogledu, da se može zakliti sa njim. Zbog toga je din Islam strogo zabranio zaklinjanje nečim mimo Allaha Đelešanuhu. I zbog toga kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ako se budete nečim zaklinjali, zakunite se Allahom. Zato što je Allah Đelešanuhu jedini znači vrijedan, veličanstven zakletve. Zatim, babun etesemmi bi kudatil kuda. Jedno zadnjih poglavlja kaže poglavlje o tome, rasprava o tome, da li je dozvoljeno da čovjek za sebe kaže sudija svih sudija. Jer je to u prijašnjim generacijama, taj mustalah, ta terminologija, znala biti upotrebljena kod nekih velikih sudija, kadija, islamskih učenjaka, da je on kadil kuda, da je on sudija svih sudija. U osnovi misleći da je sudija svih sudija, to jest da je on učeniji od drugih sudija i drugih kadija koji su bili u njegovom vremenu. Ali to je zabranjeno u osnovi. Pokuđeno je to da... Jer Allah Đelešanu je onaj kadil kuda. On je sudija svih sudija. On je arhamur rahimin. On je ekramul akramin. On je subhanahu wa ta'ala taj koji na kraju donosi svoj veličanstveni, pravedni, apsolutni sud. Također, ihtiramu esma illahi ta'ala, znači poštivanje Allahovi subhanahu wa ta'ala imena, i babun la yaruddu men sa'ala billahi, i da se znači ne vraća onaj koji te pita nešto u ime Allaha, kaže ti u ime Allaha ti onaj hajde sa mnom, znači pohvaljeno je da se odazoveš tom čovjeku ako te pozove da u ime Allaha nešto za njega uradiš. I zadnje poglavlje je ono poglavlje koje zaista najviše odlikuje taj ajet, najviše odlikuje i razlikuje onoga koji znači Allaha Đelešanu veliča i onaj koji to nije, jeste da je prokomentarisao u svome dijelu kuranski ajet, Allah Đelešanu kaže: "Oma qadarullahi haqqa
kadrihi, i oni Allahu nisu dali ono pravo koje on subhanahu wa ta'ala zaslužuje kao gospodar svjetova. Sad ću vam navesti, prije nego što uđemo u onu dijagnostiku i rješavanje problema, navešu vam samo par primjera, braćo moja, da vidite kako su Kurejšije prije islama imale jednu dozu veličanstvenosti Allaha u svojim prsima i veličanje Allaha. I onda danas se čudi, subhanallah, musliman čovjek, klanja 5 vakata Allaha, 5 vakata namaza. Kur'anski ajet za njega ništa. Ti njemu ajet, on preko puta tebe prekidate, galami. Ti mu kažeš, rekao Allah, poslani, šta ti znaš? Čudno. Ne poklapa se to. U osnovi musliman, to je terbija. Znači, jedna vrsta odgoja duše, da odgajaš dušu, da čini veličanstvenim sve ono što je Allah Đelešanu učinio veličanstvenim. Pa kad uđeš u džamiju, pa zar Allah nije učinio džamije veličanstvenim? Zar to nisu mjesta gdje se Allah učini sežda? Zar nije došlo u hadisu da je to najbolji komad zemlje? Pa ako je tako, brate moj, što onda ulaziš u džamiju? Salam alej, braćo! Šta bi? Polako, brate. Kaže Omar radijallahu anhu, dvojica beduina ušli u mesdžid Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme i počeli dizati glasove. Znaš kako su beduini? Oni, jedan šator mu ovde, 500 metara drugi šator. I oni su onda navikli. Omere! Ovaj tamo s drugog brda. Kod nas, na selima ljudi. I onda ti sjedeš sa njim u sobu. Mi koji smo iz grada, kod nas 70 kvadrata, kad imaš stan, šukr Allah, onaj. A oni tamo imaju pustinja, onda ona brda gore, visoravne. Ti sjediš tim čovjekom, beduinom, bosanskim, preko puta, 100 do 100 ovako piješ kahu, on galami. Što reko galami, to vera? Dok ne skontaš da je taj čovjek naučio da galami. On nije naučio da spusti glas. Znaš kad on spusti glas, kad je dobro bolestan. I onda i tebe pita, kao, šta to šapićeš kad to, je to bolestan, šta kaj? Treba li ti stavati malo meda kad donesem? E tako su ti, došli beduini i počeli dizati glasove. Kaže Omer, došto vam. Odakle ste, minein entum? Kaže, minel bedu. Kaže, mi smo iz pustinje. Kaj tako mi Allaha? Kaže, leu kuntum min ehli medineti, leu auđa'atukum darben. Da ste, kaže, od Medinjana, da ste, kaže, kojim slučajem iz stanovnika Medine, da znate, znači, propise, ta'zimullah, da znate kako se treba Allah veličati, kaže, ubio bi vas motku. Znači, ulaziš u džamiju. To, onda kad uđeš u džamiju, ima kako da sjediš, brate. Raširio se, brate, ovako, noge jedan na zapad, jedan na istok, i lego po džamije. Ulaze one djede, gledaju ga. Pa s pravom ga gledaju, i ja ga gledam. Šemsu Sulja koji ispustio upo džamije. Volkavom brade. Ja gledam, ne mogu da vjerujem. Uzeo mushaf, čuje muziku. Ubitu. Ja ovako. Vidimo na jedan mladić, ufatio se ovako, digao majicu, smije se. Šta će, smiješno mu. Rekao, jel to ovaj sluša na mobitelu? Kaže ja. Gasi to, rekao tamo. Ovako gleda, ako nije mu jasno. Pa rekao, čovječe, džamija, Allahova kuća, ti pustio muziku. Kasnije im šalje poruku, volim tu ime Allaha. Ma ti, rekao, prvo vidi stanje sa Allahom, pusti mene je bolo, ja sam niko ništa. Ja sam niko ništa, tako mi je Allaha. Praška koju Allah stvorio. Ti vidi, to je Allahova džamija. وَمَنْ يُعَظِمْ شَعَيْرَ اللَّهِ فَإِنَّهَ مِنْ تَقْوَ الْخُلُوبِ. Sve što je Allah učinio veličanstvenim, braćo moje, to je veličanstveno. Allaha radi. Ne radi ljudi, ne zato što je neko napravio džamiju sa 3 munare. Ništa munara ne znači. Da se sa njih ne uči jeza. Ništa, one su ništa. Koma zemlje. Ali zato što se sa njih čuje Allahu Ekber, one su veličanstvene. Pa kad je vidiš, kažeš, maša Allah, gledaj, 30 metara, bijeli se, ono gore, ona. Što je mi volimo? Zato što se sa njih govori Allahu Ekber, ne zato što je ona okrugla i što je visoka. Koliko tornjeva ima visočiji od bilo koje druge munare, pa mi gledamo, aj, boli me briga. Hajmo se, kaže, slikati spod one Burdž Halife, ma neću, reko, mrsko. Da se uči jezan sa njega, bilo bi mi zanimljivo. Također, braćo moja, Utbe ibn Rabija, poznati, znači, Kurejšija, koji onaj je sjedio sa poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, i pokušao da Allahu poslanika odvrati od islama. Utbe ibn Rabija. Sjedio sa poslanikom, kaže mu, sallallahu alejhi ve sellem, sad ću ti učiti kuranske ajete, slušaj. I sure Fussilet. Fa in a'radu, fa kul anzartukum,
sa'iqatan mithla sa'iqati 'adin wa thamud. Ako se oni okrenu, kaže Allah Đelešanu, reci im, ja vas upozoravam sa onom poteškoćom i onim vriskom i onim vjetrojima i onom kaznom kakva je snašla naroda Ada i Thamuda. Kad je to Allah poslanik s.a.v. proučio, Utbe ibn Rabija ga ufatio za usta i kaže, tako ti Allaha i rodbinski veza, šuti. Nemoj više nijedne progovoriti. Prepo se. Također, braćo moja, Džubir ibn Mut'im radijallahu anhu, kako je primio islam? Tako što je čuo Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je proučio od sljedeće kuranske ajete. Em khuliqu min ghayri shay'in em humul khaliqun. Jer su oni stvoreni iz ničega ili su možda oni to stvorili? Em khalaqu samawati wal arda bal la yuqinun. Jer su oni stvorili nebesa i zemlje? Ne. Oni neće da vjeruju. Nisu ubijeđeni u Allaha dželle šanu. Kaže Džubeir ibn Mut'im, tako mi je Allah, kad sam čuo ove kuranske ajeta, nisam tada bio musliman, kada kalbijen je tir. Tijelo mi je srce da iskoči iz prsa. I nakon toga je primio islam. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme kod Kaabe jedne prilike učio kuranske ajete iz sure Nedžm. I kada je proučio kuranske ajete koji govore onaj o kazni, koji govore o prijašnjim narodima, koji govore o Allahovom kažnjavanju, oni koji su bili prije i nisu Allahu dželešanu pokoravali, na kraju je rekao fesđudu lillahi wa'budu, Allahu svi seždu učinite i njega obožavajte, kaj svi mušrici, Kurejšije koji su tada sjedili i slušali Allahu poslanika, svi su, kaže, učinili seždu. Svi su učinili seždu. Jer nisu mogli da se odupru veličanjem Allaha dželešanu njihovim srcima, iako nisu bili muslimani, iako su Allaha dželešanu, pored Allaha dželešanu, obožavali drugi. Šejh Ulisa ibn Tejmije, kada govori na ovu temu, kaže, volim mušrikuna, ma kanu yunkiruna ibadet Allah, wa ta'zimuhu. Nisu, kaže, mušrici Kurejši u to doba Allaha poslanika, u potpunosti, kaže, negirali da treba Allahu učiniti ibadet. Nisu. Niti da treba Allaha dželešanu smatrati veličanstveni, nego kanu ya'budu walakin kanu ya'buduna ma'ahu alihatan ukhra. Koji je njihov glavni problem bio? U tome što su mimo Allaha dželešanu obožavali druge bogove. Pa su bili pristali na ugovor sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, koji je normalno odbio Allahov poslanik, kaže, hajde da mi obožavamo Allaha jednu godinu svi, samo Allaha, a drugu godinu da obožavamo kipove. Zbog čega, braćo moja, su pristali na taj ugovor sa Allahovim poslanikom? Zato što u osnovi oni su smatrali da je Allah Đelešanu njih stvorio, da ih opskrbljuje, da spušta na faku, da Allah Đelešanu daje smjenu noći i dana. Nisu imali problem sa tim. I onda danas dođe ateista i kaže, ja vjerujem da smo mi postali iz ničega. Nas niko nije stvorio. Mi smo slučajno nastali. Reklo je bum i mi smo došli ovako. Oh, mašallah. Mašallah, fino. Samo da još izmjerimo da li mozak u potpunosti u suhome stanju je prisutan ko onom matičnom liječu, ovaj sad što je osušena, to je glavi, ili malo imamo krine, makar malo vlažnosti ostalo iza toga. Pa brat jedan je skoro napravio jedan video, samo da te ateiste pogledaju taj video. Stavio Lego sistem od koga djeca naša, kad se igraju, naprave helikopter, naprave autić. Uzeo Lego sistem, ubacio onako one rastavljene kockice, ubacio sve u jednu kesu i ovako protreso u kesu. I namjerno sklonili kadre, vratili, otvori kesu, izvadi helikopter, ovako okreće se elipsa. I kaže, evo vam ateisti, ovako smo mi nastali. Znaš, tresla se kesa i haj tres je do sudnjeg dana, neće izaći dvije kocke zalijepi jedna za drugu. Kamo na helikopter koji se okreće elipsa. Mora prospekt tamo, vidiš, okreneš, kažete tamo Lego sistem. Gospodine, ako želite ovaj Lego sistem sastaviti kako treba, morate se držati onaj prospekta. I onda kaže, žuta kocka se ide na plavu, a plava na crvenu. Pa to obični helikopterčić, ovako plastični, čvokneš ga jednom. Znači, univerzalnost kosmosa, subhanallah, univerzalnost naših tijela, da Allah Đelešanu ove organe stvorio ovako savršeno, jetru da čisti, srednji uho, ovoliki komad kosti, drži ravnotežu čovjeka dok je živ. Ta kost se samo slomi i ti ideš lijevo i desno. Šveraš. Kost jedna obična. Ne mogu ljudi to da naprave ni blizu toga pored sve ove tehnologije. Idemo sada dijagnostika. Šta je jedno od najvećih uzročnika, braćo moja,
da ljudi Allaha Đelešanuhu ne smatraju svojim srcima veličanstvom. I Allah Đelešanuhu zbog čega nije velik od ljudi u njihovim prsima. Zašto tako olako ljudi mogu da griješe? Grije, ovako. Što? Postoje sebebi, braćo moje. Prvi, glavni sebeb, el vuku'u fil ma'asi. Stalno upadanje u grije. Stalno. Ma ništa on ne mari. Dođe mu onaj rasul, onaj njegov poslanik, što ga podsjeća, nemoj bolan to. Nemoj Boži robe. Pa Allah ti to zabrane. Nemam ja s tim problema. Kaže Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala, doktor za srca, Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala, kaže, وَكَفَا بِلْعَاسِ عُقُوبَةً أَنْ يَتَمَحَلَ مِنْ قَلْبِهِ تَعْظِيمُ اللَّهِ عَزَ وَجَلْ. Dovoljno je griješniku na ovome svijetu kazne, dovoljno mu je kazne to što putem svoga grijeha, koliko god griješi, toliko ovamo gubi da njegovo srce veliča Allah. Kako on vamo uradi grije, ovamo se otkine jedna veličanstvenost prema Allahu Đelešanu. Ovamo uradi grije, otkine se s ove strane. Dođe dan, ma boli njega briga. Ma nije da to više nije grije. Ma on ne osjeća ništa. Ti joj kaže, onaj robe, ma pokaj se za to. Ma kaže, ne vidim ja da trebam se za to pokaj. Šta je, do čega ga je to dovelo? Stalno griješenje i gubljenje veličanstvenosti. Zato kaže Allah Đelešanu, aj poslanik sallallahu alejhi ve sellem, uedraune bil hasanati sayyi'a. Odmah nakon lošeg djela. Svi smo mi griješnici, ali odmah nakon lošeg djela, dobri Allahov rob, wa khairul khata'ina tawabun. Odmah dobro djelo. Odmah radi nešto. Jesi li me natjerao, slaba moja duša, šeitane, na loše djelo? Sad ću da ti odgovorim. Idemo dobro djelo. I onda rafalno ispucaš. Negdje malo sadaki, ovamo na fila. Otvoriš odmah mushaf. Odmah počneš zikrit. Rafalno. A? U sredinu. Trt. Onda se ovdje odmah poveća. A maša Allah. Da mi Allah oprosti. Što kaže mu Qayyim rahimahullahu ta'ala, ponekad kaže, grije je onaj za čovjeka bolji od dobroga djela. Kaže, kako? Kaže, grije koji te natira da zaplačeš. Allahu Đelešanuhu je bolje od dobroga djela koji te uzoholi. Da će oni, kaže, da znaju koliko sam ja na ovom sviču sad uplatio, kaže, svi bi sjeli na zemlju. Šta si ti uplatio? Ti su uplatio onoga što ti Allah dao, bolan. Pa to nije tvoje i moje. Kaže, saleme, čovjek ovo je ono samo što stavi u usta, obuče pa podare, ili ono što dadne na Allahovim putu, fe ebkajt, ono što ostavi. Ti se zaboravio tamo prije 10-15 godina, nije se na Allahovom putu dao 2 marke. Ti dođeš na sunnjemu danu, ono milijarde. Šta ima hadis gdje Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem slikovito prikazuje kako Allah prima od čovjeka sadaku. Pa kaže, kada rob dadne sadaku, kada udjeli na Allahovom putu, Allah to, kaže, prihvati svojim rukama od njega. I kaže, onda Allah odgaja tu sadaku do sudnjega dana. Poput, kaže, drveta koje se odgaja pa daje nakon što je bilo jedna mala sjemenka iz jabuke, pa izraste ogromno drvo i dadne stotine jabuka. Ti dođeš, ti dao 10 maraka, 5 eura, 10 eura, ti još na svojem dano milijarde na tom kontu. Allahu ekber, odakle ovo, kaže, iskreno dao na mome putu. Zatim, braćo moja, tesahulu fi ema evamirillah, Allah ti nešto naredio, ti se u tome ne obraćaš pažnju. Allah ti naredio, Allah ti naredio, gospodar koji te stvorio, brate moj. Daj malo, nek to tvoje uždan, to tvoje tijelo, nek se zamrda. Zbog toga što je Allah to naredio, braćo moje. Ne zato što je to neko zapisao u zakon. Onaj koji te stvorio, gordi, silni, on ti je to spustio u kitabu i dozvolio ti da čuješ, da naučiš. Ha? Prihvati to. Pa kaže, nemam dovoljno snage. Pa ko ti je rekao da si ti snažan? Allah kaže, za tebe i za mene da smo slabi. Ali kada ono što te Allah Đelešanu propisao, kad se toga držiš, onda ti Allah šalje snagu od sebe. Onda si jak sa Allahom. Ajdemo tedebur il Kur'ani hale qira'atihi. Ne razmišljamo Kur'an Kerimu kada se uči. Hajmo samo što više hatmi. Kitabun anzallahu ilajke mubarakun li yadabbaru ajatihi wa li yatadakara ulul albab. Mi ti spuštamo, kaže Allah Đelešanu, ajete koje su mubarek, blagoslovljeni ajeti.
koji kada se uče, samo njihovo učenje tjeraju vjernika da osjeća da je to Allahov govor. Što kaže Muhammed Hasan. Da nema drugog dokaza, da nema drugog, da ne postoji dokaz u Allahovome postojanju, da je Allah iznad sedam nebesa, da je Allah prisutan, da je Allah jedan, da ne postoji drugi ajet, drugi dokaz, osim što kad se kaže riječ Allah, kaže vjernička srca zatrperi. To je dovoljno, kaže, da dokaže da Allah postoji. Jer da Allah nije istina, ne bi, kaže, se srce pomjeralo ko spomina Allah. Ali Allah kaže, subhanahu wa ta'ala, innama al-mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Vjernici su istinski oni kada se Allah spominje, njihova srca zatrpere. Čim se kaže Allah, njihova srca ovako rade. To je dokaz da Allah prisutan, da je Allah istina, da ono što objavio svojim poslanicima da je to hak i da će sudni dan bez imalo sumnje doći. El gafletu an zikrillah. Gaflet, ne spominješ Allaha. Jedno od najboljih sredstava kako učiniti u svojim srcima Allaha dželešanu veličanstvenim, da tvoje srce prizna njega kao gospodara veličanstvenog, tako što ćeš govoriti po cijel dan subhanallah, Allahu akbar, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. I stano to ponavljaš. I tvoje srce prepoznaje to, brate moj. Kažem, pa ja ne znam arapski. Pa ko te pita, bolan? Tvoja duša zna. To je Allahov govor. Kaže Allah dželešanuhu, ela bi zikri Allahi tatme innel kulub. U istinu, kada se Allah spominje, kada se zikri, srca se smiruju. Nije Allah dželešanuhu rekao arapska srca, ni bošnjačka srca, ni neka druga. Sva srca se smiruju kada se Allah dželešanuhu spominje. Sva. Nema srca, jer je Allah dželešanuhu ta srca stvorio. On je rekao, subhanahu wa ta'ala, kun fe je kun. Zatim gledanje ono što je zabranjeno. To odgoni veličanstvenost Allaha iz naših srca momentalno. Ljudi prije nas, selef, čuvali se. Vidi, imam Šafija pet od žene, ide svome šehu. Belajka, šta je bilo? Vidio pet od žene. Aj mi danas peta, kaže žene. Kaka peta žene? To su najbogobojaznije koje samo otkriju pete, jel tako? Imam Šafija, vidio petu i pobrkalo mu se sve. Do tada Hifso uzme knjigu, pokrije jednu strancu da bi onaj pročitao drugu. Jer kaže, ako bi bacio onaj pogled s ove strance na ovu, pobrkalo mu se sve. Odmah automatski pamtio. Ugledao petu žene, čita strancu, neće u glavu. Šakeltu ila waqiyah suha hifzi fa aršadani ila tarkil ma'asi wa kale innel ilma nuru nuru Allahi la ju'ta li asi. Kaže, imam Šafija svome šehu, sam otišao onaj Vakija, zvao se njegov šeh. Pa sam mu se, kaže, požalio za loše moje pamćenje, pa mi je rekao, o sinko moj, ostavi griješenje, jer uistinu je znanje svjetlo, a svjetlo Allahu se ne daje onima koji griješe. I završu predavanje uz Allahovu pomoć sa nekoliko stvari koje će nam pomoći da vratimo i da sagradimo tu veličanstvenost u našim srcima prema Allahu dželešanu. Prvo je tahqiqul ubudijatil kamile lillahi ta'ala. Uspostavljanje potpunog obožavanja Allaha dželešanu u našim životima. Prvi dan Ramazana. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Onaj ko od vas bude prisutan kada uđe mjesec Ramazana, neka ga posti. Gospodaru, odazivam ti se. Lebejk Allahume, lebejk. Kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hamsu salavatin. Ha, fi yawmi wa layli. Pet dnevni namaza u toku dana i noći. Amrullah azza wa jalla, to je Allahu amr. Odazivam ti se, gospodaru. Kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, biće ljudi sve u dobru, na hajru, dok budu požurivali sa iftarom. Odazivam ti se, gospodaru. Jer je to vahj. Čim zauči Allahu ekber, ja se iftarim. Zašto? Ne zato što sam gladan, tako mi Allah, ako mi moj Allah naredi da postim dva dana, ja ću postiti. Ali mi je Allah dželešanu u svoje milosti rekao, moj robe, čim zauči akšama, namaz, iftari se. Ja se iftarim zato što mi moj poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao. Tahqiqul ubudije kamile. Potpuno predavanje Allahu dželešanu u svim ibadetima. To vraća. Zašto? Jer ti svoju dušu tjeraš da ona prizna Allaha dželešanu da je on veličanstven, da je on gospodar svjetova.
kaže šeho l'islam ibn Tejmije rahimahullahu ta'ala, wa kullama izdada l'abdu tahqiqan lil'ubudijeti izdada kemaluhu wa alla darađatuhu. Koliko god čovjek upotpuni svoj ibadet prema Allahu dželle šanuhu, kaže, upotpunjava se njegov iman, njegova ličnost i njegova deređa kod Allaha dželle šanuhu raste. Zatim, kaže, et tadabburu daqiq lil Kur'an il Kerim. Pomno razumijevanje Kur'an i Kerima, braćo moja. Bolje je promotriti pomno Bekaru u Ramazanu tokom cijeloga mjeseca, nego završiti 5 ili 10 hatmi bez ikakvog razumijevanja. Grrr, šta bi na kraju kaže, ja sam na redu 10 hatmi. Dobro, brate moj, jesi ti razmislio makar jednom kuranskom ajtu ti 10 hatmi? Kao nisam imao vremena. Pa šta je cilj? Šta je cilj Kur'an i Kerima nego da primimo od njega pouke? Da primimo njegove poruke? Da naša srca se napoje kur'anskim veličanstvenim ajetima koji govore o Allahu Đelešanu, pa da veličanstvenost Allaha Đelešanu i priznavanje Allaha kao najvećeg, najveličanstvenijeg stvoritelja nebesa i zemlje, da uđe duboko naša srca i da zauzme jaku stratešku poziciju. I onda grijesi, nema prilaza grijesima. Daleko si onda od toga. At tafakkuru fi khalqi samawati wal ard. Razmišljanje o stvaranju nebesa i zemlje. Allah Đelešanu na više mjesta, braćo moja, spominje način kako je stvoren nebesa i zemlje. Najveličanstvenija stvorenja koja mi vidimo golim okom. Najogromnija. Ne možeš komad zemlje da čupaš od drugog komada zemlje. Uzmiš sad busen, probaj ga čupati ovako ruku. Ne možeš. Zamisli kolika je sad zemaljska kugla. Zemaljska kugla, braćo moja, u kosmosu niko i ništa. Niko i ništa. To je jedna mala praškica koliki ima planeta, koliki onaj meteora, zvijezda i tako dalje. A to je samo jedan dijelić prvoga neba. A gdje je drugo nebo? Gdje je treće? Gdje je četvrto? 7 nebesa naspram kursija, braćo moja. 7 nebesa i 7 zemalja naspram kursija je poput male halke u pustinji. Allahu kursi. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, Allahu kursi naspram Allahovog arša je poput halke male okrugle u pustinji. Allah je najveći. To je stalno razmišljanje. Inna fi khalqi samawati wal ardi wahtilafi. Te ajete učiš sa razumijevanjem, neminovno da veličaš Allaha Đelešanu u svome srcu. I da se to veličanje povećava i da u tvojim očima, u tvom uždanu, u tvom tijelu, u tvom biću, raste veličanstvenost prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Također, veoma je bitno, braćo moja, da uzimamo ibret onih koji su bili prije nas. Allah Đelešanu kaže da je uništi one koji su bili prije nas, a kojima je dao više snage nego što je nama dao. Pa kaže, berihin sar saratina ajatije. Allah Đelešanuhu im je poslao jak vjetar, koji je bio protkan vriskom. Pogledajte kako Allah Đelešanuhu, najjači narod u istoriji čovečanstva, tjelesno, kaznio. Saharaha alejhim seba'a lejalin wa thamanijeta ejamin husuma. 7 dana i 8 noći neprestano. 7 noći i 8 dana neprestano. Rafal, VBR, bez prestanka. Kaže, fetara al qawme fiha sar'a ke annahum a'đazu nahlin hawije. Pa ti vidiš taj veličanstveni narod koji je bio jak. Smatrali su, kaže, da i niko neće moći pobijeti nikada. Toliki su batš imali da su svojim rukama pravili one stijene, klesali, razvaljivali. Sve su, nema alata, ništa, svojim rukama sve radi. Fetara al qawme fiha sar'a. Pa ti vidiš kaj te ljude, kaj, nakon ti 7 noći i 8 dana uzastopne kazne, kaže, povaljani po podu, ka ennahum a'đazu nahlin hawije. Ko one, kaže, grane, palmove kad se posuše pa i ovako baciš, ni na šta ne liče, kaže, obični vjetar i puhne. Nema od nje ništa. Pa kad o tome čovjek razmišlja, kaže, stahfirullah, molim Allah da nas ne kazni, molim Allah da sačuva kazni. Allahum eltif bina fima džarad bihil maqadir. Allahu naš, smiluj nam se. Budi blag prema nama u onome što si odredio svojim robovima. Pa ti ne griješiš, ali tvoj komšija griješi. Allah pošalje njemu vjetar, pošalje mu poplave i tebe ufati. Ode, sjeli na dole, pomagla je.
kad vidiš on te stak, fura, šta ono bio odjednom? Preko noći. Ode pola šarića, gruhnu. Ocijepi se selo, brdo, ide isto ko da si pustio onaj, ko da si pustio loptu onaj nizbrdo. Kako se kolutaju one kuće. Allah Dželešanu, molim da nam se smiluje. Da u naša srca unese veličanje njega subhanahu wa ta'ala i da mimo Allaha Dželešanu niko ne bude u našim srcima veličanstveni od njega. Dželle Dželaluhu. Molim Allah da nam oprosti, da nas smiluje, da veća naš iman, da nas uputi na pravi put. Ja mu kalib al kulub, thabit kulubena ala al imani wa ala al islami. Allahumma inna nas'aluka husna al khatima wa nas'aluka al najata min al nari wa nas'aluka al fawza bil jannah. Allah dželle šanu molim da nas smiluje i živi mrtvim muslimanima i prvima i zadnjima, da nam oprosti i da nas uvijek ovako hajli sastavi njemu u pokornosti. Subhanak Allahumma hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Allahumma dao svako dobro i halal te mi što sam odulio.